Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Rusija će Srbiji obezbediti petogodišnji izvozni kredit od 172,5 miliona evra po 2% kamate, navodi se u uredbi vlade Rusije objavljenoj na portalu za pravne informacije. Ruska strana daće Srpskoj državni izvozni kredit u iznosu od 172,5 miliona evra za finansiranje 75% vrednosti svakog ugovora za projektovanje i izgradnju elektrotehničke infrastrukture na železničkim deonicama Stara Pazova, Novi Sad i Valjevo-Vrbnica, državna granica sa Crnom Gorom, kao i za izgradnju jedinstvenog dispečerskog centra za kontrolu kretanja vozova na teritoriji Republike Srbije. U saopštenju se navodi da će Srbija kredit iskoristiti u periodu od 2020. do 2025. godine. Srpska strana plaćaće kamate po stopi od 2% godišnje, dodaje se u dokumentu, a u subotu su se tokom posete Dmitrija Medvedeva, Rusija i Srbija dogovorile da se Beogradu obezbedi izvozni kredit. Zamenik ministra finansija Rusije Juri Zubarev i srpski ministar finansija Siniša Mali razmenili su potpisane sporazume u prisustvu premijera Medvedeva i Vučića. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je danas u Tokiju da joj je premijer Japana Shinzo Abe u razgovoru preneo da je Srbija najvažniji partner Japana na Zapadnom Balkanu. Brnabićeva je istakla da Srbija i Japan imaju dobre političke i posebno ekonomske odnose koji su, kako kaže, bolji nego ikada ranije. Kako je rekla, zahvalila je Abeu na balansiranom stavu po pitanju Kosova i Metohije, jer je Japan, iako je priznao jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova i Metohije, u dva za Srbiju najvažnija slučaja, članstvo takozvano Kosova, UNESCO i Interpolu, bio uzdržan. Vlada Srbije donela je uredbu u kojem je propisana tarifa za advokate koji pružaju besplatnu pravnu pomoć, zatim po kojoj se sastavljaju javnobeležničke isprave i posreduje u rešavanju sporova kada su stranke korisnici besplatne pravne pomoći. Tarifa je ovim aktom propisana u bodovima za pojedinačne radnje koje advokati preduzimaju, a jedan bod iznosi 100 dinara. Vlada je najavila da će na svakih 6 meseci preispitivati visinu nagrade za rad i naknade troškova za pružanje besplatne pravne pomoći utvrđene ovom uredbom i u zavisnosti od finansijskih efekata na budžet, može povećati ili smanjiti propisane iznose. Nekontrolisano paljenje useva na njivama koje iz godine u godinu ne prestaje odnelo je i prvu ljudsku žrtvu. Stradao je 75-godišnji muškarac PT iz sela Parta na domak Vršca, koji je preminuo na njivi dok je pokušavao da ugasi požar koji je izazvala nepoznata osoba na njivi pored njegove. Iz elektrodistribucije najavljuju radove na mreži za sutra, 22. oktobar u Novoj Pazovi, kada će od 9 do 14 sati bez napajanja ostati sledeće ulice. Miloša Obilića od broja 1 i 2 do broja 66 i Pinkijeva od 1 i 2 do broja 27 i 28. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Veličijansko amatersko pozorište gostovalo je u Staroj Pazovi sa predstavom Verona u tri čina, a publika imala priliku da uživa u komediji koja se igra na slovačkom jeziku. Ljubav i novac teme su ove komedije koja je izvedena pred staropazovačkom publikom u izvedbi glumaca Veličijanskog amaterskog pozorišta i Slovačke republike. Glavne uloge u dvojipočasovnoj komediji sa pauzama na slovačkom jeziku poverene su debitantima Jani Forgač i Milanu Tonki. Ovaj ansambl koji je po prvi put gostovao u Staroj Pazovi osnovan je pre tačno 105 godina, a s obzirom da u ovom kraju živi veliki broj Slovaka, gosti kažu da im je drago što su se ove jeseni predstavili pred staropazovačkom publikom. Komediju koju je postavio Ljuboš Kivra po tekstu Rudolfa Kazika tokom proteklog vikenda videla je i publika u Bačkom Petrovcu gde također žive veliki broj Slovaka. Svečano otvaranje 50. jubilarne smotre Slovačkog amaterskog pozorišnog stvaralaštva u Srbiji zakazano je za subotu, 26. oktobar, u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Ove godine u okviru takmičarskog dela programa pozorišnih lovorika izvedeno će biti 8 pozorišnih predstava. Završne večeri u čast nagrađenih nastupit će Slovačko-Vojvođansko pozorište iz Bačkog Petrovca. Organizatori manifestacije su Nacionalni savez Slovačke nacionalne manjine, Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka, Slovačko kulturno-umetničko društvo Heroj Janko Čmelik, dok su pokrovitelji opština Stara Pazova, Kancelarija za Slovake u dijaspori iz Bratislave i Pokrajinski sekretarijat za kulturu i javno informisanje. Pozorišne lovorike trajeće do 3. novembra. Izložba kreacija Lego kocki održala se proteklog vikenda u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi u organizaciji Novosadskog Lego kluba s kockami i Staropazovačkog centra za kulturu. Izložba je bila besplatna, a deca su pokazala veliko interesovanje za ovakvim aktivnostima koje se ne organizuju po prvi put u ovoj sredini.
Sutra ujutro posle svežeg jutra ponegde sa kratkotrajnom maglom, tokom dana sunčano i toplo vreme, vetar slab promenljivog pravca, najniža temperatura od 6 do 14, najviša dnevno od 25 do 29 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.